Prvi dan školske 2022-2023. godine obilježen je u školama širom Republike Srpske koje su u Banja Luci posjetili i zvaničnici kako bi poželjeli sreću đacima za predstojeće dane u školskim klupama te još jednom podsjetili na značaj obrazovanja i edukacije u različitim sferama koje će im kasnije biti od važnosti kako za profesiju tako i za život. Sa najljepšim čestitkama resorni ministar Natalija Trivić posjetila je i Banjalučku gimnaziju u kojoj je sve spremno za početak nastave, prilikom čega je naglasila da u novu školsku godinu ulaze nesputani epidemiološkim okolnostima. Moram da kažem da mi je drago što smo uspjeli svi zajednički, što vlada Republike Srpske, što predsjednica Republike Srpske, što grad Banja Luka, da evo u ovim investicijama od 650.000 konvertibilnih maraka, od čega je samo ministarstvo izdvojilo 350.000 konvertibilnih maraka, krenemo sa ozbiljnim investicijama u ovu jednu od najvažnijih školskih ustanova u Republici Srpskoj. Ja sad malo obilazila prvačiće koliko sam stigla od 7:30. U učionicama je pakleno vruće. Znam da je sparina i razumjet će, ljudi će reći, aj to je sad sparina ušla. Ne, bile su sparine i od prošle godine, ali nije tako bilo vruće. I djecu sam onako poželjela srećan početak i rekao, evo vi ste srećna generacija, nadam se da će i u toku zime sjediti u kratkim rukavima kao što sjede. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović posjetio je Banjalučku muzičku školu Vlado Milošević, izrazivši uvjerenje da će učenici ime ove škole opravdati svojim znanjem i radom. Vjerujem da učenici ove škole imaju mnogo razloga da budu vrijedni, dobri, konkurentni na tržištu, obzirom koje uslove im pruža škola i da o njihovom budućem znanju brine preko 100 profesionalaca, profesora iz ovih oblasti. Direktor muzičke škole je rekao da je nova školska godina počela bez ikakvih ograničenja, te da su svi spremni za početak nastave. Učenici su veoma srećni, puni entuzijazma, sa nestrpljenjem očekuju svoje javne nastupe. Profesori također su se dobro odmorili tokom raspusta i evo svi smo spremni za početak nove školske godine i izazove koji su pred nama. Učenici kažu da su spremni za novu školsku godinu u kojoj očekuju nove uspjehe i dostignuća u odabranim oblastima interesovanja. Zadovoljna što napokon krećemo u školu, do sad sve je bilo odlično i drago mi je što imam mogućnost da pohađamo u ovakvoj muzičkoj školi kao što je ova. Očekujem mnogo uspjeha, pošto sam izabran sam od strane takmičenja u Gljeviku, od strane njihove organizacije, da predstavljam našu Bosnu i Hercegovinu na predstojećem svjetskom kupu u kategoriji Masters, gdje ću, nadam se, ostvariti solidan uspjeh i predstaviti našu Bosnu i Hercegovinu u najboljem svjetlu. Prilikom posjete osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić u Banja Luci, gradonačelnik Draško Stanivuković poželio je srećan i uspješan početak škole svim učenicima, te da i ove godine steknu nova znanja i iskustva. Podsjetio je da je grad posebnu pažnju posvetio bezbjednosti, pogotovo najmlađih učenika. Ovdje u Ivan Goran Kovačić uloženo 250.000 konvertibilnih maraka za obnovu stolarije, dakle za one potrebne radove. Nastavljamo dalje. Grad Banja Luka je na cijeloj svojoj teritoriji obnovio svu horizontalnu signalizaciju i vertikalnu, dakle sve smo prekontrolisali za bezbjednost naših đaka da bude sve kako treba. Danas zvanično su raspisani konkursi, javni pozivi za stipendije koje su najveće u istoriji našeg grada. Direktor škole je naglasio da je dosta toga urađeno kako bi učenici i zaposleni imali bolje uslove boravka u ovoj ustanovi. U našoj školi su sanirana je vanjska stolarija i zajedničkim snagama kabinet predsjednika i grad Banja Luka su obezbijedili sredstva, tako da smo u našoj školi načinili prvi, ali veliki i ozbiljan korak u iznalaženju ili znači obezbjeđenju boljih uslova za naše učenike, što je naravno svima zajednički cilj. Čestitke povodom početka nove školske godine uputila je predsjednik Republike Srpske Željka Cvijanović, koja je najmlađima koji tek sjedaju u đačke klupe poželjala da im budući period donese posebnu radost koja će im ostati u najljepšem sjećanju i da se zajedno sa nastavnicima, roditeljima i novim prijateljima raduju učenju, druženju, ali i sticanju novih znanja.